Kompanija Tigar Tires predstavila je rezultate za prethodnu kao i planove za ovu godinu. Prezentacija pod nazivom Kreiramo zajedničku budućnost je održana u konferencijskoj sali hotela Analux. Prema rečima direktora fabrike Igora Zemita, i prethodnu godinu su obeležili COVID pandemija i nestašica prirodnog kaučuka, ali, zahvaljujući izuzetnom zalaganju svih timova, otežani uslovi poslovanja nisu imali većeg uticaja na poslovanje Tigar Tiresa. Najveći izazov u godini iza nas bio je da uspostavimo ravnotežu između zahteva kupaca, sanitarnih ograničenja, krize u lancu snabdevanja i naših industrijskih ambicija, ali najpre da sačuvamo ljude. Zahvaljujući duhu Made in Tigar Tires ispunili smo sve naše obaveze, bili smo agilni i proaktivni i industrializovali smo nove dimenzije pneumatika. Fabrika, kao deo Michelin grupe, nastoji da i u 2022. godini napravi najbolji balans između razvoja ljudi, očuvanja životne sredine i ostvarenja ekonomske performanse. Finansijska direktorka Tigar Tiresa Milena Tošić je rekla da su uspjeli da održe nivo performansi i servis prema internim i eksternim kupcima na zadovoljavajućem nivou. Ona je posebno predstavila projekat podrške lokalnoj zajednici Growing Together. Tirok i Tigar Tires rastu zajedno. Naš projekat koji je osmišljen tačno pre 10 godina, znači slavimo mali jubilej, u jednoj istorijskoj godini za fabriku kada je validovan projekat takozvani Big Tigar, vredan 215 miliona evra, izgradnja nove fabrike, od tada počinje intenzivnije uključivanje Tigar Tiresa u život lokalne zajednice, naravno u ključnim oblastima kao što su bezbednost, zdravstvo, edukacija. U 2021. godini kompanija je podržala kupovinu automatske stanice za merenje prisustva sumpor dioksida u vazduhu, donirala finansijsku pomoć gradu od 1 000 000 dinara za saniranje posljedica poplava. Opštoj bolnici Pirot kompanija je donirala namensko vozilo za bolje uslove transporta pacijenata sa dijalizom. Organizaciji Crvenog krsta u Pirotu je obezbeđeno neophodno vozilo za pružanje usluga udaljenim korisnicima, rekla je Tošićeva. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je istakao da je ova kompanija od velike važnosti za grad Pirot i građane. Posebno raduje, čini mi se da je prošlo bez pompe, jeste već nekih 700.000 Michelin guma premium brenda. To je potpuno jedna nova stvar, verujem, pre svega za fabriku, ali i za grad Pirot. Proizvodnja Michelin premium brenda u Pirotu daje sigurno mnogo novih mogućnosti. Ljudi su sve, od njih sve počinje i bez kvalitetnog odnosa prema ljudima nema napretka ni za grad, ni za fabriku. Direktor sektora ljudskih resursa kompanije Zoran Kostić je istakao da je uprkos pandemiji i opštoj socijalnoj klimi fabrika ne samo očuvala radna mesta, već da je zahvaljujući brojnim projektima koji su u toku povećan broj zaposlenih. Sa zaposlenima iz agencije Tigar Tires u Pirotu ima 4200 zaposlenih, gde je više od 15% žena. Razvoj karijere predstavlja osnovu napretka fabrike, a skoro svaki zaposleni je tokom godine prošao bar jedan trening, rekao je Kostić, dodajući da je nastavljen trend nagrađivanja zaposlenih za ostvarene rezultate, a proširena je i paleta benefita za zaposlene.